Na ovom jubilarnom 50. sajmu šljive u Gradačcu predstavlja se oko 300 izlagača iz raznih zemalja, iz Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Hrvatske, Srbije pa i Turske. Cilj sajma je, pored predstavljanja poljoprivrednih i prehrambenih artikala, i nastaviti promociju privrede i turističkih potencijala Bosne i Hercegovine. Tu je i međusobno povezivanje poduzetništva Gradačca i Tuzlanskog kantona, ali i cijele države Bosne i Hercegovine, te i povezivanje izvan ovih granica. U nastavku poslušajmo više i u izjavama. Mi smo prvi godine ovdje, pošto je jubilarni sajam, pa smo došli da vidimo, da posjetimo, da upoznamo nove ljude, nove proizvođače, i za sad je organizacija sve na nivou, pa ćemo vidjeti tokom narednih dana kako će teći sajam. Od sajma se očekuje uvijek neke pozitivne priče, neke pozitivni kontakti, tako da i mi ovo svake godine gledamo da se promovišemo, da izlažemo naše proizvode, naše artikle, tako da evo i ove godine smo tu. Izlagači će se predstaviti negdje na oko 5000 metara kvadratnih sajamskog prostora. Ono što je zanimljivo da ovaj sajam prati stručno-naučno savjetovanje u saradnji sa Poljoprivredno-prehrambenim fakultetom Univerziteta u Sarajevu, i ove godine tradicionalno dodjeljujemo sajamske medalje. Mi smo ponosni ko sajam što neki od najvećih brendova koji egzistiraju na bosansko-hercegovačkom tržištu i regionu na svojoj ambalaži ističu znak za kvalitet Gradačačkog sajma. Ovaj sajam svakako okuplja mnoštvo ljudi iz sektora poljoprivrede i prehrambene industrije. Ovo je jedinstvena prilika u Gradačcu da se sakupimo na jedno mjesto, da razmijenimo iskustva i na kraju krajeva da nešto i naučimo. Sajam i ovog puta nudi brojne podsajamske sadržaje, kao što su 6. međunarodni sajam pčelarstva sa međunarodnim učešćem, ali i niz stručnih skupova. No, ove godine odgođen je kulturno-zabavni program koji je obično dio ove manifestacije, a razlog je nedavna tragedija koja se dogodila u Gradačcu. Tu je veliki broj zvaničnika iz Bosne i Hercegovine i regiona. Ja ću podsjetiti da je ovo najstarija manifestacija pokrenuta 1969. godine i, kako rekao, najstarija manifestacija u Bosni i Hercegovini. Toliko za sada iz Gradačca.